Dobar dan, ja sam Tijana Štajner, naučni saradnik Instituta za medicinska istraživanja Univerziteta u Beogradu i želela bih najpre da koleginicama i kolegama zaposlenim u Institutu za biološka istraživanja Siniša Stanković čestitam dan instituta i da se zahvalim na prilici da danas podelim sa vama deo rezultata proisteklih iz dugogodišnje saradnje Nacionalne referentne laboratorije za toksoplazmozu čiji sam član i vodećeg pedijatrijskog centra za transplantaciju matičnih ćelija hematopoeze u Institutu za zdravstvenu zaštitu majke i deteta Srbije, dr. Vukan Čupić, a koji na pravi način oslikavaju klinički značaj molekularne dijagnostike toksoplazmoze kod primalaca matičnih ćelija hematopoeze. Toksoplazma gondii je ubikvitarna intracelularna parazitska protozoa koja ima sposobnost da inficira praktično sve toplokrvne životinje, ali i trećinu ukupne humane populacije, što toksoplazmozu čini jednom od globalno najznačajnijih zoonoza. Ovaj parazit postoji u tri životna oblika, sva tri su infektivna za čoveka i to su sporozoid koji se nalazi u ocistama koje mačke kao definitivni domaćin izbacuju fecesom u spoljašnju sredinu, dok u prelaznim domaćinima u koje naravno spada i čovek, parazit može postojati u formi tahizoita ili bradizoita. Kompetentan najpre ćelijski, a potom i humoralni imunski odgovor uslovljava konverziju brzodelećeg tahizoita u bradizoid koji je karakterističan za hroničnu infekciju i nalazi se u intracelularnim tkivnim cistama, pre svega u centralnom nervnom sistemu i mišićima. Kod imunokompetentnih osoba toksoplazmoza najčešće nastaje kao posljedica ingestije nekog od životnih oblika ovog parazita i u najvećem broju slučajeva je asimptomatska. Međutim, ozbiljne kliničke manifestacije toksoplazmoze mogu nastati nakon vertikalne transmisije parazita u toku akutne infekcije majke u trudnoći, kada se razvija kongenitalna toksoplazmoza koja se može manifestovati čitavim spektrom potencijalnih simptoma i posledica, dok kod imunosuprimiranih pacijenata, kao što su pacijenti koji se leče transplantacijom organa, toksoplazmoza predstavlja važnu i veoma opasnu oportunističku infekciju. Ona može biti preneta inficiranim organom, odnosno graftom, što je najčešći mehanizam razvoja toksoplazmoze nakon transplantacije solidnih organa kao što su srce, pluća, jetra ili bubreg, ili može nastati kao reaktivirana infekcija nakon transplantacije matične ćelije hematopoeze kod prethodno inficiranih, dakle seropozitivnih primalaca. Transplantacija matičnih ćelija hematopoeze je standardna procedura koja se primenjuje u lečenju hematoloških oboljenja, kao i u lečenju bolesnika sa hemosenzitivnim, radiosenzitivnim, imunosenzitivnim malignim oboljenjima, a njen krajnji cilj je obnova hematopoeznog sistema primaoca. Kao izvor matičnih ćelija mogu poslužiti periferna krv, kostna srž ili krv pupčanika, a prema obliku transplantacija može biti autologna kada se bolesniku daju sopstvene matične ćelije ili alogena kada je davalac matičnih ćelija druga osoba i to identičan srodni, podudaran nesrodni ili haploidentični davalac. Ono što je izvesno jeste da je populacija primalaca matičnih ćelija hematopoeze najbrže rastuća populacija imunosuprimiranih pacijenata u Evropi, pri čemu prednjače zemlje sa srednjim bruto društvenim proizvodom u koje spada i Srbija, koja je prema zvaničnim podacima EBMT-a, Evropskog udruženja za transplantaciju kosne srži, odnosno matične ćelije hematopoeze, u samo jednoj deceniji udvostručila, odnosno utrostručila svoju transplantacionu aktivnost, što dovodi i do početaka naše saradnje sa Institutom za zdravstvenu zaštitu majke i deteta Srbije, koji datira od kraja 2011. godine, kada su kolege sa instituta zatražile konsultaciju sa Nacionalnom referentnom laboratorijom za toksoplazmozu u vezi 15-godišnjeg pacijenta kod koga se 2 nedelje nakon
alogene transplantacije matičnih ćelija poreklom od identičnog srodnog davaoca razvila teška pneumonija nakon što su isključene bakterijska i gljivična etiologija. Kolege su u razmazu bronhoalveolarnog lavata obojenom po gimzi ugledale polumesečaste elemente za koje u našoj laboratoriji je potvrđeno da reče o tahizoitima toksoplazma gondi, a kvantitativnim real-time PCR-om je dokazana i visoka koncentracija parazita u ovom uzorku bronhoalveolarnog lavata. Kako je reč o seropozitivnom pacijentu koji matične ćelije primio od seronegativnog davaoca, ovaj slučaj je još jednom pobudio našu svest o važnosti pravovremene dijagnoze i terapije u svim slučajevima povišenog reaktivacionog rizika. Ovo je schematski prikaz razvoja reaktivirane toksoplazmoze u kojem su naznačene dve vremenske tačke u kojima se nama pruža prilika za pravovremeno reagovanje. Prva se odnosi na pretransplantacioni serološki screening u cilju procene, i to kako primalaca, tako i davalaca, u cilju procene reaktivacionog rizika, ali i na qPCR screening iz uzoraka periferne krvi potencijalnih primalaca u cilju dijagnostike rane reaktivacije, da bi se nakon u posttransplantacionom toku vršio redovan monitoring primjenom qPCR pre svega iz uzoraka periferne krvi, a u slučaju pojave kliničkih manifestacija iz drugih bioloških uzoraka, imajući u vidu da je u slučaju izostanka pravovremene dijagnoze mortalitet veoma visok. qPCR dijagnostički protokol usmeren na detekciju P29 gena toksoplazma gondi je optimizovan u sklopu moje doktorske disertacije do nivoa detekcije jednog parazita po mililitru biološkog materijala, a nakon optimizacije qPCR protokola bilo je moguće uspostaviti i algoritam za dijagnostiku i monitoring toksoplazmoze kod primalaca matičnih ćelija i hematopoeze u kome su definisane pretransplantacione i posttransplantacione aktivnosti, pre svega monitoring iz uzoraka periferne krvi na nedeljnom nivou u cilju pravovremene detekcije toksoplazmatske infekcije pre nego što se razvije u klinički manifestnu toksoplazmatsku bolest. Primjena ovog algoritma omogućila je prvu organizovanu sistemsku primjenu molekularne metodologije u dijagnostici toksoplazmoze kod primalaca matičnih ćelija i hematopoeze u Srbiji. Na osnovu našeg algoritma organizovano je i osmogodišnje istraživanje bazirano na seropozitivnim primalcima. Pregledano je 112 pacijenata, u našu studiju je uključeno su 104 pacijente, neki pacijenti na kraju nisu transplantirani. Kao primarni cilj ovog istraživanja pre sve nametnulo se utvrđivanje incidence reaktivirane toksoplazmoze u ovoj populaciji ispitanika, ali i identifikacija podgrupa pacijenata koji su posebno skloni razvoju reaktivacije, te bi imali posebne koristi od redovnog molekularnog monitoringa. Prvi rezultati odnose se na serološki screening koji sprovede neposredno pretransplantaciju, te se zapaža da kod gotovo trećine ispitanika koji su potvrđeno seropozitivni u trenutku uspostavljanja dijagnoze osnovne bolesti nisu detektovana toksoplazma specifična antitela, što i nije iznenađujući imajući u vidu da su ovi pacijenti već bili imunosuprimirani neposredno pretransplantaciju, čime se potencira značaj pravovremenog serološkog screeninga u cilju procene reaktivacijom rizika, jer ako se uradi prekasno, rezultati su nedovoljno informativni. Reaktivirana toksoplazmoza je qPCR-om dijagnostikovana kod 20% od ukupnog broja ispitanika i to kod 7% primalaca autolognih i kod 25% primalaca alognih matičnih ćelija hematopoeze.
Ovim grafikonom predstavljene su indikacije za transplantaciju autolognih matičnih ćelija. U ovoj kategoriji ispitanika detektovano su samo dva slučaja reaktivacije i oba u fazi toksoplazmatske infekcije, dakle pre pojave kliničkih manifestacija bolesti. Ono što je interesantno jeste da se reaktivacija u oba slučaja manifestovala pre same transplantacije, tako da je transplantacija odložena za dve nedelje nakon primene specifične terapije i dva posljedična negativna PCR-a uspešno je izvedena. Međutim, nameću se neka pitanja za buduće istraživanja koja se pre svega tiču učestalosti i trajanja monitoringa kod primalaca autolognih matičnih ćelija. Kada je reč o primalcima alogenih matičnih ćelija, ovo su indikacije za transplantaciju ovih grupnih ispitanika. Vide se da prednjače hematološki maligniteti i da je najveći broj ovih pacijenata primio matične ćelije od identičnog srodnog davalca. U svetlu naših napora da identifikujemo podgrupe ispitanika koje su posebno sklone razvoju reaktivacije, primetili smo da je najveći broj pacijenata sa reaktiviranom toksoplazmozom lečen od akutne mijeloidne leukemije, međutim, statistička značajnost kada je reč o stopi reaktivacije je detektovana samo kod bolesnika koji su lečeni od akutne limfoblastne leukemije i od mijelodisplastičnog sindroma. Takođe, potvrđeno je da je visoka statistička značajnost primećena kada je reč o stopi reaktivacije kod pacijenata koji su lečeni transplantacijom matičnih ćelija poreklom od haploidentičnog davaoca. Tako da se ova kategorija smatra grupom visokog rizika za reaktivaciju. Kada je reč o primalcima alogenih matičnih ćelija kod kojih je dijagnostikovana reaktivacija, važno je pomenuti da je u preko 80% slučajeva reaktivacija nastala kao posljedica takozvanog seroškog mismeča, odnosno nepodudarnosti, to je slučajeva u kojima su matične ćelije poreklom od neinficiranog, dakle negativnog davaoca transplantirane seropozitivnom primocu. Tako da mi zaista željno očekujemo konkretne evropske smernice kada je reč o prevenciji toksoplazmoze u ovoj kategoriji pacijenta. Bez obzira na to što je u najvećem broju slučajeva reaktivacija nastala rano u posttransplantacionom periodu, u prvih mjesec dana kada su potencijalne posljedice najozbiljnije, u našoj populaciji ispitanika toksoplazmatska bolest je detektovana u svega tri slučaja. I to u dva slučaja se manifestovala kao cerebralna toksoplazmoza, a u jednom kao plućna toksoplazmoza. Smatramo da je upravo ovaj pristup baziran na nedeljnom praćenju, baziranom na qPCR, omogućio ovakav ishod usmeren na pravovremenu dijagnostiku i lečenje. Kada je reč o strateškim ciljevima za budućnost, naš neposredni cilj jeste identifikacija podgrupa pacijenata koji su posebno skloni razvoju reaktivacije, te rekonstrukcija i izvesna izmena postojećeg dijagnostičkog algoritma. Takođe, želja nam je da postojeći qPCR protokol u cilju dijagnoze i monitoringa toksoplazmatske infekcije primenimo u populaciji odraslih primalaca, pošto su dosadašnji rezultati dobijeni na pedijatrijskoj populaciji primalaca matičnih ćelija hematopoezije. A sve ovo, naravno, u cilju daljeg unapređenja transplantacione medicine u Srbiji. Hvala na pažnji. Još jednom čestitam Dan instituta.